Dobar dan, dragi moji, dobrodošli u još jednu promenatu. Današnja emisija, verovali ili ne, i to je isključivo zahvaljujući vama ste, koji ste pre svega zvali da podržite ono što mi radimo i da se prosto u ovoj nedelji kao izdvojen prilog, odnosno izdvojena emisija, nađe razgovor koji sam vodila sa Tanjom Grbić-Krakovski to vam se posebno dopalo i dopalo vam se što je emisija bila duža i dopalo vam se naravno ono o čemu smo pričali, dakle život u Francuskoj, život eh, dakle, kako je krenulo od Valjeva pa skroz do Kana. Eh, mislim da je to jako dobro i onda smo odlučili da tu emisiju eh, vam predstavimo ponovo. Praktično čitava emisija će biti eh, vezana za sport, dakle u onom jednom delu će biti naravno i sport i život u Francuskoj, a drugi deo koji vodi moj kolega Sloba, također sport, podrazumava se, Priče priču o momku koji je imao dodira sa čuvenim Arsenalom. U kom smislu, kako se to dešavalo, saznat ćete naravno u njegovoj deonici, tako da današnja emisija će zapravo biti vezana za to. Između svega ostalog, vi koji pratite dešavanja u Valjevu i okolini, vrlo dobro znate da počinju višećevi dani. Dakle, od sutra 13 pa do 20. jula trajeće Mišićevi dani u Mionici, tako da ćemo mi napraviti kratak rez, odnosno promenada će se nastaviti, ali u nekom drugom obliku, pa se naravno kasnije, kao što se podrazumeva, vraćamo kući i krećemo u emisije, a kao što i sami znate, u tom stižu i večeri, tako da ćemo se družiti ovog leta. Idemo sada na pauzu, a onda se na kraju ponovno vidimo. Mladi tim lekara Valjski Angio učestvovao je na Europskom kongresu interventnih kardiologa, najvećem svetskom skupu lekara koji se bave ovom granom u kardiologiji, gdje je dr. Lušan Ružičić prezentovao dva rada. Osim njega u timu su učestvovali dr. Cvetanović i dr. Obradović. Panelisti pred kojima je Ružičić imao prikaz su najveće imena interventne kardiologije u svetu danas. Jedan rad je bio prikaz slučaja komplikacije koja se dešava tokom procedure u vidu gubitka stenta, kod takozvanog pada stenta. Sama komplikacija nastaje pored toga što tehnika napreduje nešto što može da bude rizik svakome je ulazi u proceduru. Drugi rad se sastoje u tehnici kojom su mladi lekari valjeske angiosale uspeli da riješe hroniču totalnu onkluziju jedne arterije. Pratići očigledne probleme koji postoje u planiranju i sprovođenju budžeta grada ovog petka u 20 časa u razgovorima pod Lipom govori se o javnim financijama, stoji u saopštenju udruženja 1 od 5 miliona. Naziv tribine čije su naše pare u gradskom budžetu, a građanima će se obratiti doktor Sloboda Nijeli, stručnjak za javne financije. U ponedeljak 15. jula u 19. časova u Galeriji Narodnog muzeja bit će otvorena izložba slika 90. autorke Imre Sabo. Kolubarski okrug ima još jednog državnog reprezentativca u pitanju mlada 15-godišnja Stefana Pakić iz Lajkovca, koja kao član pionirske odbojkaške reprezentacije Srbije putuje u Italiju 10.21. jula u trstu od država Evropsko prvenstvo. Pakićeva je upisala gimnaziju o kapitanje pionirske ekipe Tenta iz Obrenovca. Nastupala je već i za starije selekcije ove ekipe, a kao najmlađi igrač prvog tima debitovala je sa 14 godina u Superligi Srbije. Evo, dragi moji, vraćamo se ponovo u studio. Na moje veliko zadovoljstvo i verujem na veliko zadovoljstvo mnogih od vas koji ste negde i pratili odbojku, počeo od samog Valjeva, pa na kraju krajeva i na nivou države, pa što se kaže i svetsku odbojku. Sigurno znate za ime Tanje Grbić. Ona je zapravo i dalje na dresu Stoji Grbić, ali ona je sada udato krakovski. I Tanja, dobro mi došla. Hvala, bolje te našla. Uh, ja ne znam kako bih uradila najavu prema nekome, dugo godina se znamo, Tako to je. neću moći ni da se, da se ne osjeti, prosto u emisiji i negde mi je zaista lično zadovoljstvo što si upravo kod mene u emisiji, što ćemo pričati ne samo o odbojci jer ja tu malo znam, ali ćemo se dotaći tvog života koji je već 7 godina zapravo u Francuskoj. Tako je, 7 godina u Francuskoj, zadovoljstvo mi je što sam ovdje s tobom. Uh, Početak uopšte, od kad znam za tebe, znam da si uvek sa odbojkaškom loptom. Tako dakle, je, tako mala. od prilike, tako. Da. Pa da, jako rano sam počela da kažem da treniram, mada su to na početku bili neki, da kažem, amaterski dan i igra sa decom, sa drugima. Uh, odbojka je počela još u osnovnoj školi Andra Savčić. Mm -hmm. uh, tamo sam se negdje zadržala, da kažem, tri godine. I u to vreme tadašnja uh, ekipa odbojkaška srbijanka uzimala je, da kažem, talente iz svih osnovnih škola. Znači, mm -hmm. prva imala jako dobru školu odbojke, treća, četvrta, peta. Ta, peta imala malo, čak da kažem, jako dobru ovaj, mušku odbojku. Mm -hmm. uh, sedma također. I oni su uzimali tu, da kažem, probranu najveće talente ili perspektivne devojke koje su kasnije se prebacivale znači, u dbojkaški klub Srbijanka gde je nima, nama rađeno, trenirali smo i onda se tu ide preko pionirskih do kadetskih juniorskih dana do same prve, prve ekipe senjorske. Mm -hmm. Tako da, da kažem, bila sam srećnica da sam se našla među tom probranom decom i da sam već sa nekih, znači peti raz do osnovne škole to bi došlo nekih jedan... Zvan, tako je nešto. Tako da, da. da. nešto godina, mm -hmm. već imala priliku da, da znači, predstavljam našu, našu odbojku u Valjevu i našu ekipu. Kasnije... to je trajalo do, da kažem, moje 19. godine, gde sam potpisala, da kažem, i prvi profesionalni ugovor, uh, gde odlazim u Dinamo iz Pančeva. Tadašnja ekipa Dinamo je igrala Evropu, što je meni stvarno bio veliki, veliki korak sa 19 godina da izađem na evropsku scenu dve godine sam bila u Pančevu. Potom odlazim u vizuru iz Beograda koja, koja je imala jako do, klub koji je imao velike ambicije. Mm -hmm. Dosta se ulagalo u te devojke koje su dolazile u tu ekipu. Tamo sam zadržala godinu dana i negde moja želja je bila da napokon izađem iz Srbije. Mi imamo jako dobru školu odbojke, dobru školu svih sportova, ali što kažem uvek je problem ta neki finansijski deo gde Naše devojčice bilo kojim sportom bavile se odlaze jako rano iz naše zemlje. Čak i pre te 18. godine uz pristanak roditelja, kako to već ide. Jer nemamo tu neku, da kažem... Finansijsku otporu. Tako je. Uh -huh. ovaj, tako da sam ja negde posle te, te godine u Beogradu poželjala stvarno i ja da, da odem u inostranstvo. Što mi iskreno nije pošlo, pošlo za rukom prve godine. Jako je teško izaći iz Srbije ako nemate jakog menadžera, ako nemate e, reprezentaciju iza sebe koja vam, da kažem, je neki najveći garant. garant. Tako je. Ja sam bila juniorski reprezentativac, ali kasnije e, za seniorsku reprezentaciju nisam nikada dobila poziv. E, verovatno nisam imala taj nivo ili kako već. Ima tu dosta devojaka jako, jako dobrih igrača. Tako da sam bukvalno dve godine bila u potrazi za tim angažmanom u inostranstvu i te dve godine sam ostala na otvoren ugovor u klubara iz Lazareca, gdje je mm -hmm. meni taj klub stvarno izašao u susret, dao mi da igram na otvoren ugovor, imala sam dobar ugovor kod njih, putovala sam, stvarno se sam zalagala, putovala sam svaki dan za Lazarevac, nekada i dva puta dnevno. Ovaj, I posle te dve godine tamo dobila sam ponudu i dobila sam priliku da zaigram u Francuskoj drugoj ligi. Mislim da je već tada moj nivo bio jako veći od te druge lige, ali nisam imala... A ti si imala... praktično, možemo slobodno tako reći, ti si skromna, ali realno je da si ti dovela uh, klub do... Recimo, recimo da da i kasnije i trener Italijan koji, se, koji je došao kod nas u klub, uh, gde je sa njim rad počeo jako, jako zbiljnije. Nije to više bilo toliko amaterski. Znači mi smo bili druga liga. Posle moje prve godine smo ostali u toj drugoj ligi i sljedeće godine je došao taj, taj, uh, stvarno jako dobar trener koji nas je te godine uveo u prvu ligu, osvojili smo Federal Cup, to je kup za niže lige. Te godine smo osvojili ta dva pehara, ulazimo u prvu ligu, ostemo u toj ligi dve godine i moje poslednje godine u klubu San Rafael uh, smo napravili iznenađenje sezone gde, gde smo sa sedme pozicije u play-offu uspjeli da pobedimo posle 18 uzastopnih godina osvajanja šampionata Kana, uspeli smo sa sveme pozicije da im, da im uzmemo trofej posle 18 godina. I stvarno to je, je bilo ve, veliko, veliko iznadženje. Stvarno se o tome pisalo širom sveta jer Kan je, svi znaju, dominirali. 25 godina su bili šampioni, osvajači dva puta Lige šampiona. I naravno posle te sezone nekako je bilo i logično da mi usledi klub, poziv iz tog kluba Kana. Mm -hmm. Tako da sam kod njih prešla i tamo sam tri godine i mislim da ću tu i završiti svoju karijeru. E, ono što je e, negdje činjenica da, da je taj neki lom, posebno kada su, su devojke u pitanju, ta neka 14. godina, 15. gdje kao ajde sve što sam do sad radio i što sam na folklor, na glumu, na neki sport, udario pubertet i imamo taj ta, ta deo gde smo prosto ne želimo ni ni sa čim da se bavim, e, da li to opravdanje ili nije, da li je pubertet ili nije, nema veze, ali ti nisi odustala. Šta je bio tvoj najveći motiv i generalno pokretač? To je neka bude ujedno i savjet za ove mlade generacije kada su u tom nekom e, čudnom dobu. Znaš kako zavisi od dosta stvari. Ja sam stvarno imala veliku podršku roditelja, veliku mm -hmm. podršku majke. Nije me nikad prisiljavala da radim nešto što što nisam uh, željela. Ali je stvarno bila moja, moja velika podrška. Znači, uvek je bila tu da mi da pravi savjet. E, mnogo, znači, mnogo znači podrška roditelja, podrška porodice. E, jako znači i ko je mi je u tom trenutku trener. Mm -hmm. Ja sam bila u situaciji da mi je svega bilo preko glave, da moje školske drugarice putuju, e, idu na letovanje, idu na zimovanje. E, pa prvo te ekskurzije u srednjoj školi znaš i sama, Uh, ja sam svega bila na jednoj, dve eskurziji kroz srednju školu. Uh, ima zaista dosta odricanja, ali kad imate podršku roditelja i kad taj trener koji vas je u tom trenutku, mene na primjer u tom trenutku trenirao, jednostavno je našao da kažem žicu. neku žicu mm -hmm. da mi probudi dalju motivaciju. I onda stalno ste gladni za tim nekim uh, daljim ciljevima. Osjećate mm -hmm. konstantno glad, no bude se nove ambicije i onda nemam, nemam pojma, nekako nekako sam u tom sportu ostala najviše zato što, što sam ga voljela zaista sam željela da budem u tome i nekako sebe nisam pronalazila ni u čemu drugom bavila sam se i drugim stvarima atletikom, folklorom, plesom jedan period i sam trenirala i karate mm -hmm. ali nekako tu sam se osjetila Kao najprijatnije e, da, mm -hmm. upravo, tako, upravo tako e sada, šta je najteže kod odbojke? šta je bilo tebi najteže kroz čitavu tvoju karijeru? Um, odnos sa ljudima Uh, jako teško, uh -huh. odnos sa ljudima... A opet moraš da budeš timski igrač. Tako je, timski igrač, znači zavisi te... Zavisi, sve vam zavisi u ekipi i od vaše atmosfere. Kako imate s devojkama, komunikaciju. Uh, uh -huh. Ima dosta nepravde. Uh, evo sad, tim devojčicama kao što si rekla, savjet je da kroz ce, čitav život će biti jako, jako mnogo nepravde gde gde će se uvijek forsirati možda neka deca gde su tata i mama neko i nešto. Uh -huh. Znači to postoji ne samo u sportu, postoji u svemu. U svemu. Da. Nekad mora da se ono proguta, knedla, što ja kažem, i da se nastavi dalje, jer nekad se to na kraju stvarno isplati. Znači ja nisam imala roditelje imućne koji su me gurali kroz sve to, imala sam samo njihovu ljubav i podršku, ali nekako na kraju tim radom, neki, kod, kod dosta trenara, na primjer, to nije bitno kod nekih trenera, jeste bitno ko su roditelji, šta se dešava i ostalo. Kod Zbog tog ulaganja, tako Tako, tako mm -hmm. je. Kod drugih, na primjer, trenera, oni hoće rezultat, a da bi imali rezultat, treba im dobri igrači. Mm -hmm. I najteže je nekako i taj odnos sa, sa ekipom, odnos sa trenerima, uh, konstantno menjanje timova, menjanje grada. Ja sam iz Valjeva otišla za Pančev, iz Bančeva iz Beograd, iz Beograda za Lazarevac, kasnije u, u Francusku. U Francuskoj sam, da kažem, na moju sreću za 7 godina promenjala samo dva grada koje su udaljene 30 minuta. Ovaj, ali ima dosta odricanja, ali nekako kada uplovite u te vode, nekako vam sve to ne postane osjeti. normalno, skroz. Mm -hmm. Kakve su bile reakcije na tebe kada si došla u Francusku? Reakcije na mene. Pa recimo da su naši Balkanci, pogotovo Srbi, jako cenjeni u, u, u inostranim zemljama, pogotovo sportisti. Uh -huh. Oni kada angažu znači, sportistu sa naših prostora, oni naravno vide video nivo igrača, koji je to nivo otprilike koji može da igra, ali nikad, ne, nikad se ne dovodi u pitanje naša rad tamo. Znači znaju da kad dovedu naše igrače tamo da ćemo mi biti kao, kao vojnici znači mm -hmm. ako ti trener kaže to i to radiš, ne 100 puta radiš 200 puta jer smo navikli ovde da stvarno kao, kao u armi, znači rad, rad, disciplina. E tamo kada dođemo verujte meni prva sezona tamo je bila amaterska mm -hmm. jer u, u... Na primjer, u Beogradu sam trenirala 7 do 8 sati dnevno. Tamo kada sam otišla, to se sve nekde zasnivalo 3, 4. Nekad i nismo imali prepodnojni trening. Tako da mi je to sve nekako olako palo. Ali reakcije generalno ljudi u nastranstvu na naše sportiste, oni nas zaista cene i vole. Mm -hmm. I, i baš, baš imaju poverenja. Znači, veruju veruj nam dosta. Žene, ženi, vuk. To važi do pravilo posebno, pa neću reći na našim prostorima, ali negde na Balkanu, uvek je to neko odmeravanje. E, jesu li strankinje takve? Kako su reagovali tvoje saigračice na tebe? Jel bi, e, moje prve pijet? godine sam uh -huh. uh, imala uh, nekih šest francuskinja i imala sam, ja mislim, bilo je nas pet ili šest strankinja. Imala sam jednu Španjolku, Letonku, Nemicu, uh, devojku iz Londona m, i uh, Poljakinju. E, nekako se odmah tu već u početku osjeti ko je sličan me, mentalitetu. Znači, uh -huh. na primjer, ta letonka što je bila sa mnom i, i poljakinja, nekako smo se odmah tu razumeli. Uh -huh. e, španjolka i ona je tu negde bila, ali na primjer, francuski mentalitet se osjeti odmah na početku. U kom smislu? E, ne bih volila sada pričam nešto loše o njima ili, ili ne znam sad šta, ali Dobro, na primjer... Dobro, u poređenju mentaliteta. Prosim. Na primjer, francusi nisu radnici da kažem, nisu osobe koje će da ono uši i da rade kako treba. Oni uvek imaju šta da odgovore, uvek imaju šta da pitaju, jeste ali zašto ja? E, da kažem, neki njihov prag bola na treningu je jako nizak u poređenju s nama. Znači, mi se otprilike izlomimo tamo, ne znam, nategne se mišić, to se zna, to se oveže, ustrapuje Bandazira i na teren. Bandažira i, i na teren. Uh, njima je problema ako je malo nabijan prst, uh, sedam dana nisu tu na treningu. Znači, da kažem, nekako su... Kažem, razmaženi? Uh, recimo, tako, ili prag bola im je jako nizak, ili ne znam, ali ono, bukvalno treba da su mažene, pažene. Uh, mene, mene ljudi, na primjer, tamo teraju da idem kod fizioterapeuta. Uh -huh. Hvala milom Bogu da ja nemam nikakvih problema fizičkih, e, povreda i ostalo, ali, m, na primjer, one su kod terapeuta od jutra do mraka zato što oni imaju upaljene maši, mišiće. Ta upala mišića prođe <laughs> samo od sebe. Ali, na primjer, eto, to se osjeti. Evo, ove godine sam, na primjer, imala tri srpkinje, ja i još dve cure. E, ok, imali smo nesreću da je naša valjevka Ljilja Ranković se povredila krajem sezone i nekako je logično da, jel te, ona bude prva kod fizioterapeuta. Mm -hmm. e, verujte mi da je ona, ona tako manje povređena išla, više povređena išla manje kod fizioterapeuta nego neke devojke koje nemaju nikakvu povredu, ali su umorne. Umrne? Da, umrne su. Eto, mm -hmm. na primjer, to je neka razlika. Sad, mentaliteta, nemam pojma, van terena, e, na primjer, mi Srpkinje s, smo njima jako lepe, muškarcima, ali na primjer, ženama, kao što ti kažeš, bodemo oči, tako da smo mi njima e, previše našminkane, previše sređene, kako je moguće da se mi feniramo kada putujemo avionom a, pošto mi, na primjer, putujemo petkom, igramo subotom i deljom se vraćamo. E, meni je logično da se na aerodromu jel te, pojavim čiste kose, zdrava, prava i čista. Ovaj, njima to nije bitno. Znači nije bitno da li zavezana kosa ovako ili onako. Da li ima izrazka ili da, nema. Da, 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 da. To je ono, baš, baš nebitno. Tako da smo mi njima nekako, kad kažeš srpska devojka, one znaju da ćemo mi tamo doći, doći sa sveže nalakiranim noktima, počepanim obrvama i, i, i lepom kosu. Eto, to mm -hmm. je to što se tiče ono nešto van terena, da kažem, a za teren stvarno nas smatraju velikim radnicima i jako, jako odgovornim igračima. Mm -hmm. Po mentalitetu, ko nam je još sličan? E, recimo, Ruskinje, Ukrajinke, e, pa i te Poljakinje. Uh -huh. uh, sad negde, da kažem, uh, najviši nivo te odbojke ima Italija. Uh -huh. One su isto radnice, ja ne mogu da kažem, uh, imaju dobro znanje i sve, ali uh, i one su s jedne strane jako razmažene. One da bi ti pružile rezultat na terenu, potrebno da imaju sve van terena spremno. Tipa? Od, uh, od vrhunskog trenera, kompletno pripremljenog programa za rad, uh, do fenomenalnog apartmana, uh, dobre hrane, uh, masaže kad god im je potrebno. Tako da... Da, da kažem da im je čak i put na, na tu utakmicu lagan, znači da ne moramo da presedamo neko koje je po mogućnosti Aha. da je taj let direktan. Da se teleportuju. Eto, ali, ali to njima sve pruža Italija i onda onda kad izađu iz Italije, što je redko, iz Italijanke generalno igraju u Italiji, mm -hmm. jer je to, da kažem, najveći nivo odbojke tamo sada. Ovaj, one kada izađu iz Italije, onda se jako teško snalaze van svoje zemlje, mm -hmm. gde možda nemaju 100% svega pruženo kao što imaju u svoje zemlje. Tanji, ima li rasizma? Uh, ja ga osjećam i uh, u Francuskoj pogotovo sad, pošto ima dosta dosta Arapa, dosta uh, crnaca. To dost, nikad nećete čuti, uh, na primjer, na ulici komentare ili čak nije u, u, u našoj ekipi. Ali, na primjer, uh, kad ste bliski sa nekim i kad uđete malo u dublju priču, uh, može jako, jako dobro da se osjeti. osjeti i razume da, da ima dosta rasizma, pogotovo u Francuskoj, jer mislim da je, ne osuđujem ih, mislim da je u Francuskoj sada, da je narod, narodu ono svega preko glave, i jer ja, ja prva nikad nisam imala nikakvu averziju, niti bilo šta prema drugoj, drugim zemljama, drugim, drugoj boji kože, ali ovaj, stranci su u Francuskoj ponašaju katastrofa. Znači, mm -hmm. e, Arapi se ponašaju kao da su Francuzi došli u njihovu zemlju. E, tako isto se ponašaju i crnci, tako da mogu da razumem i te Francuze zašto im je svega preko glave, ali eto, oni tako ćute i to tako ide. Politika i... Mm -hmm. Ali se osjeti. Sad u sportu nema, zaista nema. Mi smo svi, ono da kažem, e, potrebna ta atmosfera, potrebno da svi budemo kao jedna, jedan igrač, jedna duša na terenu, tako da u odbojci zaista nema. E, dosta se čak devojke i šale na svoj račun. Ja, ja se šalim na račun kakva nam je srpska glava, da sam tvrdoglava, da ne odustajem dok nešto se na treningu ne odradi kako treba, da, na primjer, italijanki su razmaženo, da se same šale na svoj račun, ja ne mogu ili tako nešto. Aha. Dok se crnkinje isto jako zna, dobro znaju da se našale i tipa desilo se par puta uh, da nam je nestalo struje u hali. Bile smo u sačionici i mislim, nemamo tom trenutku što da radimo. Ovaj, bilo je predvače, znači nije bio mrak, ali zaista crnkinje dve koje, na primjer, su igrale s nama, one kao, eh, kao mi se jedine sad ne vidimo ovdje u slučionici, čekajte da se nasmijem i kao, s, kao osmeh od, uve, od duha duha i kao, e eh, sad kao možete da vidite gdje sam. Znači, stvarno, u, eki, u ekipi, u sportu A se to... Uvatanje... Um... Svi znamo da, smo, da, da su makar na Balkanu duhoviti ljudi. Da su li francuzi duhoviti? E, iskreno, ne. <laughs> Meni se, na primjer, francuski humor uopšte ne dopada. Koriste neke fore i koje, da kažem, mi smo, na primjer, to u Srbiji, to ovde prase tokom tukom osnovne škole. Ali ovaj, znaju da budu nekad duhoviti, onako spontano, Mm -hmm. Kad misle da uopšte nisu smešni, oni su tad najsmešniji. I italijani, na primjer, meni je ceo stav, uh, svi treneri u klubu u uh, mom su italijani, njih trojica ili četvorica, oni su, na primjer, jako smešni. Meni su italijani sami po sebi jako smešni, s tim njihovim uh, italijanskim naglaskom, uh, uh, rukama, mlaćenjem mm -hmm. i ostalo, na primjer, oni su isto jako smešni, ali humor, generalno, u Francuskoj, da kažem, nije, nije mi, nije meni legal. Mm -hmm. uh, Kad pričamo već o Francuskoj, eh, mnogi, eh, mnogi nekako vide Francusku kao generalno grad svetlosti, ne samo Pariz i da je to sve skupo, da, da je sve skupo oceno, i da je sve glamour. Jel' jeste tako, a kad se malo izađe iz Kana, iz Nice, iz Monaka? E, znaš kako, e, Pariz je stvarno jedan grad romantike, ljubavi i prelepije. Prelepi je da se vidi, je da, da se poseti. Ne znam da li bih ikada mogla da živim tamo. Generalno ja lično ne volim velike gradove. Uh, glamur je više predstavljan na, na TV-u, na, ne znam da kažem sad na tim... Crvenu tepiku ne... gde ste i bile. E da, eto, na primjer u Kanu. Uh, Kanski festival je jako čuven, imala sam priliku da prošle godine se pojavim sa par devojaka iz moje ekipe i na tom Kanskom festivalu, predivno je biti, pojaviti se tamo i videti i neverovatno je prošetati tim crvenom tepihom dok vas milion jedan fotograf slika, dok se na primjer ne pojavi neko iz Victoria's Secret Anđele pa onda vas svi zaborave i onda vi ostane ono kako glupa vas to ide na, na crvenom tepihu, a oko vas niko. Tada si videla Adrijanu Limu, da, da, srpsku tako snajku, sve ni bivšu srpsku snajku. Bivšu srpsku snajku, tako je. Mm -hmm. Da, ona se pojavila e, par minuta posle nas, upravo o tome ti govorim, da ono, kao svi su nas slikali, videli visoke devojke, sportiskinje, slikali nas, ono, dok u jednom trenutku ceo taj talas fotografa nije proletao na drugu stranu, gdje smo mi onako samo u šoku, kao gdje su nestali svi fotografi, šta se dešava, i onda smo se okrenuli i videli da je tu bila tri metra od nas uh, Adriana Lima, jako lepo uživo, moram mm -hmm. da kažem. Ovaj, um, odgledali smo taj film Koji se, koji se uvek uh, uh, premjerno uh, pušta na Kanskom festivalu, svako večer je drugačija tema, ja mislim, i uvek su, tako da vam ono kažem, čudnikavi filmovi. Mm -hmm. uh, to sam imala priliku da vidim, znači da spojim na Kanskom festivalu, da posetim Pariz, Monako je predivan, mm -hmm. Monako je isto jako predivan i, skupo... i stvarno miran grad. Kada govorimo skupo ne ne možemo baš iz naše vizure, ali negde generalno kad bi moglo da se uporedi. Znate kako, res, znaš kako majo, restorani a, da štajmo, su jako skupi. Su jako skupi, e, tipa da se tokom leta na primjer uzme ležaljka, jede na plaži, to jako je jako skupo. Vi taj ceo dan na primjer evo ja i moj muž koji provedemo na na plaži, ako odemo na na ležaljke, na na jedemo u tom njihovom restoranu, provedemo dan tamo, e, račun će biti ispod 100 eura. Znači, to je dvoje da jede, dvoje da pije i dvoje da se sunče. To je za mene, bez obzira što sam tamo 7 godina, jako puno para. S druge strane, odeća garderoba, da kažem Zara, H&M, Berška, tako to, cene su apsolutno iste. Mm -hmm. Tako da za njih to nije skupo u uh, poređenu, na primjer, mi plaćamo tu istu cenu svega toga ovdje, a, niži, a naše plate niži. u poređenju s njihovim je stvarno uh, drugo. Uh, šta ja znam, kozmetika znači da bude jeftinije nego kod nas, jer oni to vratno dobijaju pre nego mi. Uh, tehnologija im je jeftinija nego naša, znači manje košta nego ovdje jer isto kod nas kasnije dolazi što se tiče hrane na primjer jako skupa meso im je jako skupo čak i u velikim marketima jako jako im mno, mnogo skuplje nego ovde restorani cigarete alkohol verovatno. cigarete da alkohol dosta dosta skuplje uh -huh. sad izlazak u diskoteku nešto to isto je, košta jako puno mnogo mnogo više nego ovde ali generalno s njihovim platama oni stvarno mogu ono da žive Normalno. jako jako pristojno čak sa njihovim minimalnim platama. I e, kad smo kod toga, kad smo kod izlazaka i kad smo generalno kod druženja, koliko se uh, francuskinje razlikuje od nas? Mislim, mi možemo kod komišnice dva jutru da kucamo, da tražimo kafu. A ne, ne to, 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 to majo tamo ne postoji. Znači, generalno, uh, u zgradi gde sam uh, živela do skoro, uh, ne znam da sam znala uh, da kažem dva bračna para komšija s kojima se ono javimo se u prolazu i to to ne posećuju se komšije, se ne posećuju, nema ispijanja kafe, nema dolaska bez najavljivanja, čak čak deca kod svojih roditelja, kad žele da odu na kafu ili na ručak Trebaju da se najave. Znači ne mogu mm -hmm. da banu kao što je ja kod banem kod moje bake na vrata. E bako, gladna sam, jel mogu da jedem nešto? Ona me dočeka onako raširna ruku. To tamo ne postoji. Čak se i svojim roditeljima najave pre, pre svog mm -hmm. dolaska da li je to bila kafa ili ručak. A toga nema. E, meni se generalno to ne sviđa jer ja mislim da je porodica porodica, da ti je najbolji prijatelj, najbolji prijatelj i da ti u tom nekom krugu treba stvarno da se osjećaš e, skroz opušteno, prirodno, a ne stegnuto i da vod treba vodiš džuna šta ćeš u kom trenutku da kažeš. Nekako su e, njihova porodica e, onako između sebe su kao, kao stranci. Ja imam, ja imam utisak da imam da kažem sa drugaricom i komšnicom neki bliži odnos e, nego što oni imaju Među odnos, odnosi, odnosi. da, ono, roditelj, det. Kad smo uopšte kod crvenog tepika, kad smo uopšte kod poznatih ličnosti, tebe odjeknula je vest, to, to, to si pominjala već jednom, da je Baloteli našao novu devojku, a da si to ti. U stvari, to nije imalo veze sa svoj životom. <laughs> mislim da je imala dve godine kako sam baš pričala o tome. E, to je bila jedna velika glupost. Ružno mislim da tako kažem, ali e, priča se pojavila ni od čega. Uh, Mario Valoteli je tada igrao u Nici. Nica je udaljena od nas uh, 30 minuta. Mm -hmm. On je se pojavio sa svojim uh, menadžerom na našoj utakmici i to već je bila promocija naših kalendara. Jer je kan... Ja, tako, je, da tako je, to je, mislim, od te slike je nastala priča telenovela. Ovo je tačno uh, bilo u, u VIP-u posle naše utakmice gde sam ja u kompletnoj sportskoj opremi uh, mrtva, umorna. Želela samo da se slikam s Marijom Balotelijom, kao što sam to uradila i pre par godina sa Rafaelom Nadalom, prošle godine sa Jovetićem, futbalerom, ali eto, Mariju Baloteli i Baloteli, tako da bilo koja devojka da ja mislim da se slika s njim, da priča Odlak kreće, krenet. da. Uh -huh. Znači, on je se pojavio u našoj utakmici gde smo mi imali to veče promociju naših kalendara, kan je poznat po tih kalendarima, znači gde smo mi malo, da kažem, komotnije obučene, te, ovaj, jer je cilj tih kalendara da, da predstavi devojke te ekipe van terena. Mm -hmm. e, I Kan je poznat po tome, ja mislim da oni rade već preko deset punih godina, možda čak i petnest kalendare i Kan je stvarno nadaleko e, poznat po tim kalendarima, čak i u Kini mm -hmm. e, imaju e, dostave. On je se pojavio na promociji sa svojim menadžerom. E, naš predsjednik je italijan, kao i Mario Balotelli. E, pozvao ga je na promociju kalendara. On je se javio, pojavio. E, sve su se devojke slikale sa njim. E, međutim, devojkama sam bila i ja. I posle par dana je, su krenuli naslovi u italijanskim novinama. Ko sam ja, šta sam ja. Krenuli su naravno da kopaju po mojim slikama, po mom privatnom životu. Onda je naravno Naša, naša žuta štampa verovatno Preuzela. doznala mm -hmm. sve to, imala sam pozive gdje nisam žela stvarno da odgovoram, samo sam rekao da nemam komentare, da nemam komentare i od tog mog nemam komentar to je odzvanilo <laughs> od prilike ta kurir, telegraf ne mogu sada setim tačno gdje gdje su kačeli moje privatne fotografije fotografije mene i mog muža šta će moj muž reći i to je bilo tačnije pred naše venčanje godinu dana, tako da O ta priča je skroz stvarno znaku. Mislim, ne bilo znak, mislim ja sliku nikad nisam žela da da skinem i da izbrišem sa Instagrama kao što nisam žela da brišem slike ni sa drugim poznatim ličnostima. Mhm. Uh -huh. E sad Francuska tebe nije do, dovela samo na vrh Francuske. Generalno kada je sport u pitanju, ti si tamo upoznala uh, svog muža. Tako je. Euh, -huh. uh, mog sadašnjeg supruga sam upoznala posle godinu dana boravka u Francuskoj. On je rukometaš. On je rukometaš, tako je. E, igrao je u, u, u... Igra je i danas danju u San Rafaelu. To je bio moj prvi klub. Znači, nama je bukvalno hala bila e, gde treniramo jedna pored e, druge. Prvi godinu dana ga, verujte mi, čak nisam ni srela tamo, nigde. I e, onda se tako namesti da se kao sretnemo na ulici da kažem, mm -hmm. u prolazu. Zajednički prijatelji su stali da se jave. Tako smo se mi upoznali i tako je krenula naša priča. Nekako nas taj sport e, povezao još više i pre dve godine smo se venčali. Mm, sada smo već šest godina punih zajedno. Dve godine u braku. On i dalje igra rukomet. E, s tim samo što sam ja promenjela klub, što sam se, da kažem, ocelila od mog muža <laughs> i sada igram u kanu, a on je i dalje u San Rafaelu. Ja, žene, naše žene zamišljaju da su francuzi romantični, A to je istina? Pa mislim da to je onako individualno. Generalno njihovi muškarci su veliki džentlmeni. Znači kod njih stvarno je ono, da kažem, normalno da otvori vrata od auta, da otvori vrata od kafića, prodavnice. Da, tu, da stavi kapu. Da stavi kapu, da izmakne stolicu, da nikad neće ustati od stola dok vi ne završite uh, ručak. Ali to je nekako kod njih vaspitanje. Takav je i njegov tata, takav je i njegov deda, generalno to ima nekako urođeno i tako se, tako se vaspitaju, mm -hmm. što jako zna da prija ženi. Mislim da našim ženama to je neki i šok na početku, kao što je meni bio da ga vidim u kuhinji, nekako mi je kao šta ćeš ti u kuhinji, to je mjesto nekako za ženu. Ali on, on voli da, su, da kuva, tako da kad Milina. ima želju uh, da odlično. izvoli. <laughs> tako da ono nekako da kažem, stvarno su jako, jako pažljivi prema ženama i stvarno se trude da nekako njihove žene stvarno žive kao princeze. Mm -hmm. Šta si njemu najviše svidjelo kod tebe? Šta ti je rekao? Šta je ga je kupilo onako kad si zaljubio onako baš? osim što si prelepa i što si zgodna i što se baviš sportom, mora to još nešto da bude. Šta nosimo mi Balkanke? E, Naprimjer, na početku nekako sve što bih ja rekla uradila sam mu je nekako bio na početku neki blagi šok. Znači, od toga da e, naša žena sve stigne, da trenira, da odmori, da skuva, da opere, nekako mm -hmm. mu je bez ikakve pomoći, naravno. E, Svidao mu se naš karakter, da kažem moj, Ja, ja imam naš srpski karakter, da kažem, e, generalno njega, njegove drugare i ostalo, e, Vole naš karakter. Vole Nisi što njanjava smo, žena. Što uh -huh. nisam njanjava, što nisam uh, principesa, kako oni kažu. Uh, nego što imam svoje mišljenje, imam svoj stav. Uh, ono što želim, za to se uh -huh. nekako borimo. Kad mi se nešto ne sviđa, kad se nama nešto ne sviđa, jasno kažem i pokažem. Tako da oni ne, mo ne moraju, ili on ne, bi mo ne mora da igra sa mnom zagonetke uh -huh. i ostalo. Što smo borci, što jako vodimo računa o sebi, što smo čiste. Njima to uh -huh. jako prija. Uh, mislim da smo jako dobre kuvarice u kuhinji, individualno naravno, ali većina naših srpskih žena mm -hmm. ovaj, je... A što mu se je... ne sviđa? Što mu smeta u, našem tom, na, u našoj naravi? Preći, u reči. našoj naravi uh, da, da vrlo brzo planemo, da smo jako tvrdoglavi. Ja sam nekako govorim o sebi, šta, šta se njemu ne bi, nije svidjelo na meni, uh, da uopšte nisam strpljiva osoba. Znači sve mm -hmm. mora tad, tog trenutka. Uh, I to bi bilo to. To, od prilike. Pa, od prilike. E sada, ono što... Ima je, više stvari koje mu se sviđa u Srbiji i... S, e to, s, s, to je, je bilo moje sljedeće da. pitanje. Dakle, uh, on je bio pre svadbe svakako u da, Srbiji. Da, on dolazi ovde svako leto sa mnom, ostane e, oko nekih mjesec dana. Prvi utisak dan. je došao? Uh, prvi utisak, nekako... Što je očekivao? Vođen, jel te, uh, svima što je prikazano ljudima u svetu, mislio da mi živimo mnogo siromašnije i teže nego kad je došao ovdje. Uh, Očekivao je, kažem, da vidi veće siromaštvo, ne toliko ljudi na ulici jer nemamo novca i ostalo. Kad ono puni kafići. E, on je u šoku bio ovdje, na primjer, da je nama kafić na svakom metru, da imamo, kafić, da imamo trafike na svakom metru, dosta prodavnica, butika, obuće, garderobe, da su restorani puni. Bio je šokiran cenama, naravno. Da. Da nas dvoje pojedemo ovde za nekih 15 eura, njemu je to bilo fascinantno, čak I možda i manje, da i to da se pojede dobro. Mm -hmm. Uvek se smejao kao, zašto meni uvek donose ovde duple porcije. E, mm. Tamo kad se naruči hrana, to je sve onako na oko, da kažem, lepo servirano mm, i to otprilike onako... Uh, za kašiku jednu. Uh, da, voli obično... ti tanjeri unutra na sredini. samo. E, da, sam, otprilike. Dekoracija i sve to. A ovdje je veliki tanjer i pun tanjer. Uh, bio je odušeljen hranom, bio je odušeljen uh, koliko smo mi jedna vesela nacija. Da su kafići puni, da su diskoteke pune. Uh, odušeljen je tima što mi imamo odličano ono, s komšijama, uh -huh. e, što meni i ljudi banu u kuću bez najave. Njim je to naprimer bio šok na početku, sad se vremenom navikao. Uh -huh. e, voli to naše druženje, uh -huh. što ne moram uvek, e, ajde da se vidimo, pa kao to naše viđenje treba da se zasniva na nekom ručku ili kafi. Ne, naše vidjenje se zasniva i na večernim sedeljkama kod nekoga kući. Igranje karti, jamba, uh -huh. e, pijenje kafe u kućama ili ajmo, tipa nešto da posjetimo. Naprimjer, njemu se to jako sve svidjelo na, na, uh -huh. na prve godine kad Neučio se pojavio. Naučila si ga srpski? E, moram da kažem da se stvarno, da se stvarno trudi. On je prve godine dosta pokupio dok je bio ovde. Je jer mu teško ja, bilo što kaže? E, bilo mu je jako teško da izgovara reči, jer njemu je srpski jezik, kako on kaže, jako grub. Grub. Znači, mm -hmm. e, na početku on nikad nije znao kad se ja svađam s mamom na telefon, a kada pričam normalno. U stvari, kad je došao ovde, vidio da mi svi pričamo jako glasno, mm -hmm. e, da je jezik, ajde da kažem, naš grub njemu, ovaj, I, psovki ali, psovke ali, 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 prepostavljam. Je psovke odmah naučio? psovke je, je, je ukapira odmah, odmah, ali ih ne izgovara. kažem, <laughs> on ih ne izgovara, jer ne zna kad je neka psovka onako, eto, čisto se kaže kroz rečenicu, mm -hmm. ili kad je stvarno, kad želiš neku da uvrediš i da se posvađaš. Mm -hmm. ovaj, njegov, njegov francuski jezik je jako čist, on generalno nije osoba koja nešto psuje ili mm -hmm. govori dosta psovki. Ovaj, ali kažem ti da e, ga je jako brzo savladao što je meni stvarno bilo fascinantno jer njegov jezik maternji nema nikakvih dodajnih tačaka s našim jezikom. Mm -hmm. Ali on se stvarno trudio, prvenstveno zbog moje porodice, e, zbog mog društva, jer e, mi Srbi i kad znamo engleski e, nas je sramota da pričamo. Da. Jer ako ga ne znamo perfektno, e, mi, mi nećemo da ga izgovaramo da nam se slučajno neko ne bi nasmeo. Mm -hmm. Ti Tako govoriš sam francuski? bila ja. Ja sam tamo otišla sa, kažem, minimalnim znanjem engleskog jezika. Posle tri meseca je to nekako normalno da propričaš hteo, nehteo, ali ima dosta strankinja. Francuski jezik mi je jako bio težak Na početku, bukvalno dve godine, mi je trebalo samo da mi nekako uđe u glavu. Uh -huh. e, sada, naravno, i uz njega, i uz njegovu porodicu, i njegovo društvo. i Sedam godina sam tamo, da, pričam francuski, pričam ga dobro. Pričam A vas na dvoje pričate na engleskom? Nas dvoje pričamo na engleskom, da, to je fascinantno, zato što kad smo se upoznali, ja nisam znala da pričam francuski, tako da je naša neka, neko, neki prvi dan i prva godina bila zaista samo engleski jezik i nekako je to ostalo, kao navik. Mm -hmm. Kada smo s njegovom porodicom, i njegovim društvom, nas dvoje komuniciramo između sebe na francuskom kada smo u Srbiji komuniciramo na srpskom. Ali i uh -huh. kada smo nas sami i kada je neka bitna tema u tom trenutku, ovaj, onda nekako to onako mehanički prebacimo se na francuski jezik. E sad, srpska svadba, jezik. francuska svadba. Koja je razlika? Ja, ja da je velika razlika. Velika razlika. Da, mi smo pravili, da kažem, dve svadbe. U Francuskoj smo pravili svadbu samo u opštini. To je kod njih sve da kažemo, ono, stvarno uzan ovaj krug ljudi. Mm -hmm. Znači, bukvalno samo porodica i najbliži prijatelji. Znači, nije tu ništa veliko Ovo kao zna, što bi kod nas. Tako je. To je ispred opštine dok smo izlazili sa mm -hmm. njegovim, njegovim ekipom. Uh, to je stvarno uzak prija, uh, krug ljudi. Uh, radi se meni kao na primjer, u, u restoranu kad odete znači od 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 prvog kao entré kako oni zovu do posljednjeg uh, njihova svadba ne počinje kao naša u cik zore znači njihova svadba počinje tek popodne i ima večera i to traje do do ujutru. Znači, nema ručka, nema mm -hmm. tih nekih običaja, oni to ne praktikuju. Tako da je naše venčanje bilo e, po ja mislim, u, u opštini, ako se dobro sećam, i onda večera bila negde zakazana oko 7 sati, pa du, duboko u noć, to jeste ujutru, do, kažem, 3-4 ujutru. E, mm, žurka, DJ, nas. nema muzike. E, Mesec dana posle je bila svadba ovde, gde su došla njegova porodica, njegovi roditelji, da kažem, najbliži prijatelji, gde su oni bili fascinirani našim običajima. Znači, od, od, od moja izlaska iz kuće do muzike na suvo, do crkve. Običajima našim u crkvi, njima je to jako bilo interesantno. Ja se sjećam da je njegova mama i sve njene drugarice, da kažem, i njegovi prijatelji, da su konstantno držali telefon upaljen i da su ono snimali sve do, od početka do posljednjeg do posljednjeg sekunde u crkvi krune, dok nam se stavljaju vezanje ruku burme, Mm -hmm. Kod njih burme idu na levu ruku, a kod nas na desnu. Isto, dobro, oni u crkvi isto imaju da s leve strane žene stoje, s desne muškarci. E, tako da im je, ja sam naravno bila malo onako skepti kako će oni našu hranu jesti, kako, šta će oni raditi tu. Oni su došli da budu ovde sedam dana, znači pre i mm -hmm. posle svadbe. Ovaj, ali oni su se jako dobro snašli. Oni mene nisu niti zvali, niti cimali za nešto. Oni su obilazili grad, sami išli u restorane, hranili se. Svadba im je prošla fenomenalno, poprilično su se dobro napili od naše rakije, čak su svi francuzi ustali da igraju kolo, iako nemaju pojma šta bi to bilo. I stvarno su se jako dobro proveli. Oni su godinu dana, čak i dana zadnju, pominju tu svadbu prijatelji od njegove, njegove, njegovih roditelja. Tako da... Da, sredinska svadba je generalno... Da. Ja ne znam da li možemo mi išta bolje od toga da ponudimo sve. Da, njima je na primjer pre... bio šok što je ta svadba bila od 300 ljudi. Ja da kažem, to je bila samo bukvalno moja svadba i par njegovih ljudi. I ja kad njima kažem da ovdje kad pravi uh, i muže žena svadbu, da ona ima svoje zvanice, on svoje, da tu negde ode broj 500, pa nekad i do 1000. Mm -hmm. Njima je to šok. Oni, oni uošte ne razumeju gde mi nađemo tolike ljude da ih, da ih pozovemo na svadbu. Tanja, šta je, evo, posljednje pitanje za kraj, šta je dalji plan? Dakle, vraćaš se u Francusku i krećeš Tako je, ovdje zonu. sam sad na odmoru kao svake, svakog leta. Na kažem, odvojci odmor traje jako, jako dugo, dva, tri mjeseca, ako naravno nemate reprezentativnih nastupa. Mm -hmm. Ja sam tu do skoro kraja avgusta, tada počinju pripreme, produžila sam ugovor u Kanu na još godinu dana. Uh, postoji mogućnost da posle tih godinu dana ako odlučim da prestanem što i dalje ne znam vidjet ćemo kako me zdravlje služi uh, imam jako dobru opciju da ostanem u tom klubu uh, da radim za njih kao team menadžer što mi je jako jako da kažem šokiralo me prijatno uh, presrećen sam zbog te ponude jer znam koliko je teško da ti takav klub ukaže u poverenje, poverenje da. Radiš, da radiš za njih. Tako da je to neki dalje moj plan, znači igraću i dalje još godinu, dve, to ćemo vidjeti i posle toga je neki plan znači, da ostanem u Francuskoj i da radim u, u tom odbojkaškom klubu dok budem imala priliku. Imam i neke uh, mm. druge, da kažem, ideje koje su kompletno nisu vezani za za sport i odbojku. Ti si malo bolje upućena u to. Okay. <laughs> ovaj, nekako mi je i to mi je privuklo pažnju, tako da vidjet ćemo. Tanja, hvala ti najljepše na izvojenom vremenu. Hvala, hvala tebi na pozivu. Mi smo trebali da se držimo znaš, na 15-20 minuta, ali kako? Mi bi mogli sad da pričamo do sutra. Punismo tema, da. Tako je. Hvala ti još jednom ispred televizije i moje lično, moje mišljenje već znaš, puno sreće u sljedećoj sezoni, ali boga mi misli da ćeš ti igrati još dugo dok. Nadam se. Eto, Hvala pa puno ćemo moje. vidjeti i rezultate kada ponovo budeš došla. Tako je. Dakle, dragi moji, kao što dobro znate, uh, i kako umemo na pravi način da predstavimo ljude koji su zaista vredni, uh, čije pre svega rad i truce isplatio i negde da njih guramo u prvi plan i da naša emisija, zapravo to uvek ponavljam, bude svetla strana Valjeva, dakle iz ovog Valjeva na vrh Evrope je upravo naša Valjika se popela. Tako, tako će i ostati, u svakom slučaju vi ćete uh, imati informacije uh, o daljoj, daljoj karijeri uh, Tanje Grbić-Krakovski. U svakom slučaju, sad idemo na kratku pauzu, onda se vidimo jako brzo. Poštani gledaci, posljednju ovo nedelju premenalju posvetit ćemo futbolu. Futboleri budućnost Krušika su startovali sa pripremama za novu sezonu, odigrali i prvi kontrolni meč u kojem su savladali BSK Borč rezultatom 2 prema 1 u današnjoj emisiji. Razgovarat ću sa jednim od Novajli u Vajoskom timu u ovoj sezoni, Mladino Mićanovićem. Mladino pre svega, dobar dan i dobro u emisiju. Evo, na početku da se fokusiramo na najaktualnije stigao si u klub, kako je došlo do nekog dogovora i kako protiče ovih prvih desetak dana priprema? Pa dobro, ovaj, ja sam stigao iz prova, ovaj, tu sam se dogovorio sa ljudima iz kluba i sad ovih prvih par dana radili smo uvodnu nedelju, sada krećemo već malo ozbiljnije da radimo dva puta dnevno i teretana i imamo i dosta pripremnih utakmice, tako da će biti to sve kako treba za gledalce koji nisu, ajde da kažemo, a, nisu previše obavešteni da se fokusiramo na neku tvoju karijeru iako si 96. godište nemaš još pune 23 godine za tebe boga mi bogata karijera ponika su manje selekcijama mača i kako je to izgledalo kasnije? Pa da, ovaj, sa 16 godina sam već igrao za prvi tim mača kao bonus, odigrao 6 meseci i posle toga sam otišao u Javor iz Ivanjice, mača tad bila Srpska liga, Javor je super liga Ovaj tamo sam kad sam potpisao ugovor bio ustupljen prvi godinu dana na pozajmici u Lokomotivi u Beogradu. Igrao srpsku ligu Beograd i onda sam se vratio bio godinu dana u u Javoru, tu sam imao nekih nastupa, bio i na klupi, ulazio. Ovaj onda sam imao nek, neki pek sa povredom, pa sam bio i ustupljen u IMT i tamo sam bio isto šest meseci, pa se vratio u Ivanjicu drugi deo polusezone, pa smo ispali u Ovaj, prvu ligu Srbije, pa sam tu bio celu godinu i posle toga sam nešto raskinu ugovor i otišao u Bežanje. sezonu sezona probao su dresu ekipe Prova, tako da Srpsko ligaški zapad je manje više i poznat kako da. je protekla posljednja sezona ekipa Prova u prvom delu uspjela je da savlada budućnost Krušik, dok je u drugom delu ovdje bilo njerešen, neko se ne vara na stadionu Park 5. Kako je protekla prošla sezona u dresu Prova, i kako komentariš dešavanje Srpske ligi zapada od prošle godine. Da, pa Srpska liga zapad je sad trenutno, naj, po mojom mišljenju, najjača liga Srpske, Srpska liga. I ovaj, dobra je grupa, jake su ekipe, ozbiljno se radi i u, generalno mi u provu smo imali isto dobar rad, znalo se cilj je bio opstanak, tako da je to na kraju i ostvaren. Sad da će se takmičiti u, i sljedeće godine ili će ustupiti mesto, vidjet ćemo još se, ja mislim, ništa ne zna. Pomenuo se da je Srpska liga zapad, ajde i ove godine će sigurno biti izuzetno jača, Takođe, dve nove ekipe bit će ukupno za razliku od 16, sada 18 klubova, Kako komentarišeš neka pojačanja predpostavljam da vi igrači to pratite, koje su još ekipe koje bi mogle da se izdvoji u ovoj sezoni? Pa Pazar je tu isto ekipa koja će sigurno juriti gore ulazak, Požega, mi ćemo pokušati da da budemo gore u vrhu i ako bude sve kako treba probamo i da napadnemo. Tako da ćemo vidjeti. Loznica isto ima neke ambicije, prave neku ekipu, tako da se još to ništa ne zna. To će se znati tamo pred kraj prve polusezone. Neposredno pred početak emisije u neformalnom razgovoru rekao si da mnogi momke iz Valjeva poznaješ, pa za ovih desetak dana kako ti se čini ekipa budućnosti u Šijeka možeš slobodno malo obširnije kako protiču pripreme i kako se privikao na kako da. klub, tako i rad. Pa momci su me prihvatili dosta njih i znamo ako od ranije i iz omladinskih kategorija i ovo, prihvatili su me baš dobro, izašli mi u su susre šta god mi treba, oni su tu. Ekipa kao ekipa po mom mišljenju je stvarno odlična, dobra grupa, selektirana. Ovo, vidjet ćemo sad da treba tu još da se u, u, uigramo, da vidimo kakav će biti sistem igra, šta ćemo, kako će to sve se odvijati treneri su dobri stručni štab, zna šta radi, kako pripreme da proteknu, da sve je organizovano na odličan način, pa ćemo vidjeti sada još samo da se uigramo i čekamo polako prvenstvo, samo da prođemo, ovaj bazični deo je sad najbitniji da bi nama bilo lakše kasnije kad krene prvenstvo. Pomenuo sam prvu kontrolnu utakmicu uvod ove emisije, kako je proteklo u Beogradu sve? Pa da, igrali smo protiv Boča, pobedili 2-0, bilo je dobro, korektna utakmica, ovaj. Igrali smo dobro, imali smo posad lopte, držali smo kontrol u, tokom cijelo utakmice. I sviđa mi se što pokušavamo sve kroz pas da igramo, što se ima neki taj sistem igre koji većini igrača odgovara i takva nam je ekipa da se igra futbol. Pomenuo si neke ekipe u kojima si nastupao, sada si ovdje u Valjevu. Kakva su neke iskustva, kako iz Bežanije, tako i iz Javora? Malo prije smo takođe neformalno pričali da je Javor izuzetno organizovan klub, ali ipak malo mesto u odnosu na veći da. grad kao što je Valjevo. Pa kakva su neke iskustva i možeš li to da uporediš sa ekipom u budućnosti Krušika i našim gradom? Pa dobro, to je već Javor je organizovan klub dugogodina, super ligaš i tačno se zna posao kako funkcioniše klub, kako funkcionišu ljudi van kluba, igrači, sve organizovano i tim svi njihovi rezultati takvi, oni jako ispadnu, odmah se sljedeće godine vraćaju, tako da je to jako, jako korektan klub i posebno i za mlade igrače dobijaju se šanse, dobro se radi. Bežanije je isto organizovan klub, isto standardan ovaj, prvoligaš ovaj, dugo godina već, ali budu, budućnost po meni je klub koji ima stvarno i, i tradiciju koju imač što dok je bila srpska liga, klub koji zaslužuje kao grad kao grad da ima igrača u višem ovaj klub u višem rangu. Tako da će na ovih ove godine mi kao ekipa svi pokušati da to ostvarimo, da probamo da napadnemo i da da vidimo šta će biti. Pomenuo si maču koja je, ajde da kažem, pre nekoliko godina nastupala na Srpskoj ligaškom zapadu, sada su daleko odmakli u Superligi Srbije, da. belaže sjajne rezultate posljednje dvije godine. Šta je neophodno kako bi ekipa iz tvojeg Googla išla u dalje rangove, odnosno šta je to imala mačva da najpre se plasira u prvu, a zatim veoma brzo i u Superligi Srbije? Da, pa mača je imala dugo kosnicu ekipa koja je bila tu dugo, Monci i Šapca, poput Pejovića, Ristigovečevića, ne znam, Gavrić se posle vrati, Obrovac, Adamović, to su igrači koji su iz Šapca i oni su dugo godina bili tu i dok su igrali Srpsku ligu u Zapad i kako su ulazili tu su dolazili samo igrači koji su selektirani, koji tačno se znalo šta se od njih traži, očekuje i polako iz godine u godinu su sve više jačali ono što im nije trebalo otpuštali, dovodili novo, tako da su iz godine u godinu sve više i bolje radili, tako da sve ovo što se dešava nije nezasluženo. Kao komentarišeš nastupio Super Ligi matičnog kluba? Pa super, drago mi je baš prvo što je Šabac napokon dobio kao grad superligaša i osjeti se uvek ta neka futbalska atmosfera i u grad, ono, i urađeni su i reflektori, sada je svi klubovi superlige ono, dobijaju tra, novu travnatu podlogu, mačeo, ja mislim, uradila i grejače, tako da, ono, super, baš su, oni su se sad isto ovih zadnjih par godina organizovali perfektno, sve dobili su i veštak i baš dobro rade. Jedna zanimljivost stvezana za tvoju karijeru, ne možemo da ne pomenemo Lodnanski Arsenal i mini kamp da. na kojem si nastupao, pa sigurno to će biti zanimljivo i gledalcima, malo opiši poziv Arsena Wengera, sigurno ti je prijao u tom momentu, kako da. je to proteklo? Pa dobro, ja to kad sam otišao iz Mače, kako sam prešao u Javor, ovaj, bio sam pozivan ovaj, za reprezentaciju Srbije i bio sam standardan od 16. do 19. godine sam igrao kod Veka Pavunovića, i ovaj u toj mojoj generaciji da je 6 i 95. godište. I ovaj na, igrali smo turnir u Izraelu, ja sam bio igrač turnira i nakon toga sam dobio poziv ovaj da odem na probu u Arsenal. Tamo sam bio neko vrijeme trenirao i sa prvim timom i sa B timom, tako da je to isto za mene jedno iskustvo neverovatno i hvala Bogu što se to sve tako izdešavalo i što se desilo. Kako je to izgledalo tamo? Možeš slobodno da približiš malo gledajci pa da to druga je drugačije Da, pa to je na druga potpuno druga dimenzija i ovaj i svi ti igrači, mislim, on, treniram, trenirao sam tipa i sa Ozilom Podolski, koji je Arteta, Kazorla, igrači koji su top u top 100 igrača na svetu. I Arsenal kao klub je u top 10 na svetu u tom momentu bio. Ovaj tako da je to neverovatno nešto organizacija kluba da se ujutru dođe u 9 sati u taj sportski centar ima, svako jutro se vadi krv, radi se priprema pre trening, zagrevanje, teretana, individualni rad, onda prvi trening, jutarnji, pa ima, svako ima svoju sobu za odmor, nakon toga oporavak, ručak, teretana, drugi trening, opet se vadi krv i u, u šest tek ste slobodni, možete idete kući. Od 9 do 6 svaki dan na stadion. U kampu Arsenal, da. tako. Da. Pomenuo se mlađe reprezentativne selekcije i Veljka Punovića, koji da. je, ajde da kažemo, u našoj javnosti ostao poznat po jednom velikom uspehu osvajanju je. svjetskog prvenstva. Kako su neka sjećanja na rad sa njim i generaciju 95-96 koja je osvojila to prvo mjesto? Pa Veljko Punović je, slobom mogu da kažem, najbolji trener sa kojim sam ja sarađivao. Toliko, toliko toga sam naučio od njega i toliko mi je pomogao za moju neku karijeru, za kretanje na tom mom mestu i on je igrao istog centralnog veznog igrača. I ovaj, u sam uspeh taj što se ostvarili isto dosta se radilo na tome i Veljko je baš bio baziran na toj generaciji 96-95 i bukvalno sve igrače zna od malih nogu. I ovaj, stvarno je to po mojom mišljenju jedna od boljih generacija u Srbiji 95-96 jer sam Sam, po samom tim što dosta igrača ima koji igraju preko u inostranstvu u, u to pet liga. Da, da krenemo od Jovića, Grujića. Pa da, Jović, koji... Grujić, Lukić, Milinković Savić, drugi Milinković Savić, ne znam, Babić, Gajić isto koji se sad vratio, Jovanović, Štoper. To sve su odlični igrači, Radonjić isto sad, Živković, to sve, da. Grujić, to je Koji su bili deo ekipe koje su veli svetsko Pa da. Da se vratimo malo na ovdašnje naše prilike i valjski futbal, šta očekuješ još u novoj sezoni, pomenuo si ekipe koje bi mogle biti glavni favoriti, ali kakva su još očekivanja Srpsko ligaškog zapada i šta mogu da očekuju valjski ljubitelji futbala? Pa sigurno da mogu da očekuju da će ekipa biti pripremljena odlično, jer radimo naporno i mislim da ćemo do početka prvenstva doći na, na top nivo i da ćemo izgledati što se tiče pripremnosti odlično. Sada što se tiče igre, imamo stvarno odličnu grupu, dosta momaka i cijela ekipa zna da igra futbol, sve su igrači koji su prošli mlađe kategorije i znaju sistem igre, poznaju ulazak u igru, sve ostalo, tako da i na ovoj pripremu takmici prvoj smo igrali stvarno lepo i za oko, tako da ćemo vidjeti šta će biti, pokušat ćemo svim silama da igramo što bolje i da napravimo dobar rezultat što ide u prilogi klubu, a i igračima kao pojedincima. Valjevo kao grad, koliko si stigao da obiđeš za sada? Pa prilično. <laughs> prilično i ovaj, grad kao grad je lep jako i momci su mi pomogli, opet upoznali me i sa gradom, proveli me, pokazali mi šta, šta se gde nalazi, kako mogu da dođem, do čega, tako da je okej, okay. dosta je grad sličan šapcu. Tako da mi to sve odgovara, nekako i prijam i osjećam se bukvalno kako kod ko kuće skoro. A i blizu je. Pa da, i blizu je, sada ima sat vremena, malo i manje. Mladene, hvala puno na izvojeno vremenu i sredičnom nastavku priprema, pa pričat ćemo dosta u toku sezone, bit će prilike. Važi, hvala vam. Poštovani bila je ovo priča sa, da ponavim, još jednom Mladenom Mićanovićem koji je pojačao ekipu budućnost Krušika. Srpsko ligaški zapad startovaće. će prema najavama sredinom augusta, do tada bit će i kontrolnih susreta kako u Valjevu, tako i na gostovanjima, pa ostaje da vidimo kako će Valjevci startovati u ovoj sezoni. Ostanite uz našu današnju emisiju. Evo nas, dragi moji, stigli smo i do pred sam kraj emisije. Dakle, kao što znate, malo da unesemo čaroliju ili taj neki začin u čitavu priču. To radimo sa našim rubrikama, dakle, mudrolije sa Twittera i, naravno, prethodnica, a to je rubrika ko niste znali. Dakle, pet zanimljivih činjenica iz zemlji sveta izdvajemo za vas. Prva kaže ovako, Kada je Randy Gardner imao 16 godina, oborio je svetski rekord za najduži period budnog stanja bez ikakvih stimulanasa i on je bio budan 11 sati i 24 minuta. 11 dana, Bože, nije 11 sati. <laughs> idemo dalje. E, nakon toga idemo na sljedeći podatak koji kaže ovako. Podzirna u Štoklumu je također poznata kao najduža galerija na svetu. Većina stanice je ukrašena slikama, skulpturama i mozaicima. Eto, oni koji su bili znaju. Francuska vlada dodeljuje medalje građanima koji su uspešno i sa dostojanstvom odgojili nekoliko dece. Ovo je, boga mi, kod nas treba da se uvede kao obaveza. Pre povraćanja ljudsko telo proizvodi više pljuvačke nego obično kako bi zaštitilo zube od erozije koje se može desiti usled kontakta želudačne kiseline sa zubima. I za sam kraj, ovo je jako lepo, lojalnost i kvalitet koji su ljudi izgubili, a psi zadržali. Dakle, treba da se malo ugledamo na pse. A sada da vidimo hoćemo li se ugledati na Twitteraši i hoće li i ova nedelja proteći u onom tonu koji svi volimo, to je da malo da se zasmemo, malo zamislimo, a negde i da vidimo u kom svetu živimo. Evo, stigli smo i do mudrolija sa Twittera, krenimo naravno od prvoga. Prvi za danas je Miki Muško i kaže ovako, mačke spavaju ujutru, pa spavaju podne, pa spavaju popodne i predveče, isto spavaju. E onda u srednoću budu šokirane, zašto niko nije na žuru? <laughs> idemo dalje. Lanfanta Ribble uh, kaže ovako, ja kutlačom sve što je na kašičicu. Nemojte to ide leto, idemo dalje. Stevio, Kaže, kako se na stranim jezicima nešto kaže ono što je kod nas poznato. Dakle, waffle, waffle, wafl, waffle i kod nas je bakin kolač. Ali kako su počeli ovi naši da postaju zapadnjaci naprasno i svi kao sad wafl, idemo na waffle. Što je glupo. Dežurno zonovetalo kaže sljedeće. Sve više primećujem trend da kada je dete malo muškarac spava u drugoj sobi jer mu zaboga smeta plaću, galama ili šta već. Kod mene bi spavalo jako mirno i spokojno na groblju. O Bože, sačuvaj. O Bože, majko moja, idemo dalje. Nefertiti kaže ovako, koji si godište? Ne gutaj žvaku, zalepit će ti se za creva. Dakle, moje godište. Dragi moji, nadam se da ste uživali u današnjoj emisiji. Svakako mislim da je ovo zaista proteklo sjajno, posebno zato što nas toliko pratite, toliko gledate i toliko nam pružate tu neku pozitivnu kritiku. Mi ćemo se podruditi, naravno, da budemo sve bolji. Uživajte u vikendu, dakle kao što sam na početku i rekla, Mišićevi dani počinju sutra u Mionici, a, a mi ćemo se potruditi da imate i sve detalje a, iz Mionice. Naravno, kao što je to slučaj i svaki godine. Dakle, još jednom, uživajte u vikendu, ostanite uz VTV, a mi se vidimo u drugačijoj formi sljedeće nedelje.